Vladimir Stanojković, koji je raseljen iz Starog Kačanika, živi u Lapljem selu, prijavio se pre oko 5 mjeseci na konkurs za prijem u radni odnos, koji su 11. marta ove godine raspisali Domovi zdravlja, Donja Gušterica i Kosovo polje. Ma ja sam konkurisao za radno mesto šofera u Ugljaru, Dom zdravlja u Ugljaru, i za radnik obezbeđenje u Gušterici. Ali niko me nije ni pozvao ni na razgovor, još ništa, ne znam da li je neko primio, da nije, još nije izašao ni lista ni ništa. Prema pravilima konkursa, Vladimir, koji živi sa 4 dece i suprugom koja je također nezaposlena, trebalo je da još pre 4 mjeseca sazna da li je ili nije dobio posao. Odluka je trebala da bude objavljena u roku od mjesec dana, samo što nije. Raspitivao sam se, nemam po. To niko ne zna, kaže još. Bićete obavešteni, ali kad ćemo da budemo obavešteni, evo prošlo je koliko mjeseci, još ništa. Pored Domova zdravlja Kosovo polje i Donja Gušterica, konkurse za prijem u radni odnos raspisali su 11. marta ove godine i Domovi zdravlja Gračanica, Istok i Štrpce, zatim zdravstveni centri Gnjilane i Peć i kliničko-bolnički centar Priština sa sedištem u Gračanici. Međutim, iako je u konkursima naglašeno da je rok za podnošenje prijava 8 dana, a da će odluka o konačnom izboru kandidata biti objavljena u roku od 30 dana od isteka roka za podnošenje prijave, to se prema saznanjima Glasa Amerike u većini ustanova nije dogodilo. Upravo zbog toga što je prema posebnom kolektivnom ugovoru određen rok u kome kandidat mora biti obavešten o izboru, Zdravstveni centar Gnjilane poništio je javni poziv za prijem radnika uz obrazloženje da se na oglas prijavio veliki broj kandidata, pa komisija nije uspjela da obavi razgovor sa svim kandidatima u skladu sa pravilima posebnog kolektivnog ugovora. Međutim, zanimljivo je da je ova zdravstvena ustanova konkurs poništila 12. jula ove godine, što je oko 3 mjeseca nakon što je istekao rok, do kada je odluka o prijemu radnika trebalo da bude objavljena. Glas Amerike obratio se pisanim putem direktorima svih ostalih zdravstvenih ustanova koje su 11. marta raspisale konkurs u vezi sa odlukom o izboru kandidata. Međutim, niko od njih nije odgovorio. Pokušali smo i telefonom. Direktor Doma zdravlja Štrpce Saša Krstičić kratko je rekao da je ova ustanova obavila prijem radnika i da je odluka o tome objavljena javno i transparentno, a isti odgovor dobili smo i u Zdravstvenom centru Peć u Goraždevcu. Međutim, na sajtovima ovih zdravstvenih ustanova odluke o prijemu radnika ne postoje. Većina ostalih direktora nisu se javljali na telefonske pozive Glasa Amerike, a pojedini su nam nezvanično, uz molbu da im ne spominjemo imena, potvrdili da proces prijema radnika po konkursu iz marta mjeseca nije završen, ali da ne znaju zašto. Bivši funkcioner Srpske liste u kosovskim i srpskim institucijama Branimir Stojanović smatra da su u pitanju bila predizborna obećanja, jer su ti, kao i brojni drugi konkursi, raspisani par nedelja pre izbora za predsjednika Srbije. Ako se malo prisjetimo, nisu samo zdravstvene institucije raspisale konkurse, bilo je masovnog takozvanog primanja ljudi, prijema ljudi i u MTS-u i u privremenim organima na nekim privremeno-povremenim poslovima i izmišljena su radna mjesta u brojnim institucijama samo kako bi se ljudi privolili da glasaju, da se očuva ta medijska slika o ogromnoj podršci koju ova grupa koja vodi Srpsku listu ima u narodu i zapravo je ta slika jedino njima važna. Stojanović je za Glas Amerike rekao da je veoma opasno da se na ovaj način vlast igra životima ljudi. Na ovaj neozbiljan i neodgovoran pre svega odnos prema ljudima gdje se bukvalno igraju sa životima ljudi, obećavajući im radna mjesta, obećavajući im bolji život, dok čekaju ta radna mjesta i naročito nakon razočarenja kad se to zapošljavanje ne desi, vrlo često se dešava da ljudi nakon toga presaviju tabak i to bude posljednja kap u čaši da odu odavde. Prijem u radni odnos na konkursima koji su 11. marta raspisani od strane 8 zdravstvenih ustanova koje na Kosovu rade u sistemu Republike Srbije predviđen je za oko 70 radnika, uglavnom na neodređeno vreme. U Zdravstvenom centru Gnjilane, koji je pre mjesec dana poništio konkurs, trebalo je da bude zaposleno 15 osoba. Za Glas Amerike iz Prištine, Budimir Ničić.